Dobar dan, poštovani slušalci, i dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi pričamo o jednom od najviših oficira narodno-oslobodilačke borbe, dakle po rangu, rodom iz Slovenije, a reč je o Francu Rozmanu, koji je nosio nadimak Stane. On je rođen 1911. U Ljubljani, njegova porodica je živjela u selu Spodnje Pirnice, gde je Franc, dakle, i proveo svoje detinjstvo. Po završetku osnovne škole, radio je kod seljaka kao sluga i čobanin. Otac mu je u Prvom svetskom ratu nestao na Ruskom frontu. Pošto su mu se sestre udale, sud je Francu i njegovom mlađem bratu odredio staratelje. Jedan od Francovih staratelja bio je Valentin Rožanc, koji je bio komunista, kasnije narodni heroj, koji je imao uticaja na mladog Franca. Franc je pekarski zanat učio u Ljubljani i posle neko vreme radio kao kafa. Kasnije se dobrovoljno prijavio jugoslovensku vojsku sa željom da postane pilot, ali je odbijen zbog nedovoljne školske spreme. Vojni rok je služio u pekarskoj četiri u Petrovaradinu i dobio čin kaplara. Posle odsluženja vojnog roka otvorio je pekaru u Medvodama, ali je taj posao propao. 36. godine, dakle krajem 36. među prvima je otišao u Francusko, odatle u Španiju, gde je učestvovao u odbrani Madrida u novembru iste godine. Te godine je postao član Komunističke partije Španije, a član Komunističke partije Jugoslavije tri godine kasnije. U proleće 37. završio je podoficirski kurs i ovladao je ruskim i španskim jezikom, pa je radio kao prevodilac za sovjetske instruktore. Kasnije je završio oficirski kurs u Albacetu i postao poručnik i komandir 4. bataljona Dimitrov. To je bilo u 15. internacionalnoj brigadi. Vremenom je unapređen u čin kapetana i postavljen za komandanta bataljona. U periodu 39. do 41. bio je u francuskim logorima, da bi u aprilu 41. otišao da radi u Nemačku i tu okolinu Leipciga kao pekar. U julu iste godine beži u Zagreba, potom u Ljubljanu. Početkom septembra 1941. određen je za komandanta 1. štajerskog bataljona, kojim je komandovao u mnogim akcijama i u pokretu prema Brežicama u oktobru i novembru, kada su partizanske jedinice pokušale da spreče masovnu deportaciju slovenačkog stanovništva. Kad se bataljon podelio na manje grupe, zbog zime, Franc je došao u Ljubljanu, gde je postavljen za komandanta 2. štajerskog bataljona. Njime je komandovao u pokušaju bataljona da se probije u nemačku okupacionu zonu u decembru 1941. godine, a posle u povratku logorove na brdu Pogled kod Ljubljane, gde je obučavao borce. U proleće bataljon je prerastao u 1. štajersku partizansku brigadu. Franc Rozman je komandovao u mnogim borbama u maju i junu 1942. godine, između ostalih kod Jančija i Mujave. U junu delovi brigade odlaze preko Notranjske i Gorenjske za Štajersku, gde se probijaju početkom septembra posle teških borbi i danonoćnih marševa. Dolaskom u Štajersku organizovane su nove partizanske jedinice, a na početku 1943. godine, posle reorganizacije, Rozman je imenovan za komandanta 4. operativne zone. 14. jula 1943. godine postao je komandant glavnog štaba Novi po Slovenije, kada je naredbom 1. maja 1943. godine unapređen u čin general-majora. Iduće godine, 1. septembra, unapređen je u čin general-lajtnanta Narodnooslobodilačke vojske Jugoslavije. Kad je 7. novembra 1944. zajedno sa grupom viših oficira isprobavao novi engleski laki minobacač kod Petrove Vaši, jedna mina je eksplodirala u samoj cevi i smrtno ga ranila. Istog dana je umro u bolnici Kanižarnica kod Črnomelja, sahranjen u grobnici narodnih heroja u Ljubljani. Odlukom predsjedništva Antifašističkog veća narodnog oslobođenja Jugoslavije, a na predlog glavnog štaba Novi po Slovenije, proglašen je za narodnog heroja Jugoslavije svega par dana posle pogibije 11. novembra 1944. godine. Po njemu je bio nazvan raketni čamac klase OSA Jugoslovenske ratne mornarice. Centralna banka Slovenije je 2011. godine, povodom stogodišnjice njegovog rođenja, pustila u optici milion kovanica u apoenu od 2 evra sa likom Franca Rozmana Staneta. Nadam se da vam se epizoda dopala, pišite u komentarima i vidimo se uskoro. Prijatno!